Nakon što je Centar za brojanje i rezultat sinoć okončao proces prebrojavanja izbornih glasova, pokret Samoopredeljenje će, procenjuje se, imati 32 poslanička mesta od ukupno 120, piše Prištinski Zeri. Prema tim procenama, Demokratski savez Kosova će imati 29, Demokratska partija Kosova 25, a Koalicija Alijansa za budućnost Kosova i Socijaldemokratska partija 14 poslanika. Po svemu sudeći, Koalicija Alijansa za Novo Kosovo i Nisma je ostala ispod cenzusa za 4,98% osvojenih glasova. Očekuje se da Centralna izborna komisija objavi zvanične rezultate mesec dana od prevremenih parlamentarnih izbora na kosovskoj teritoriji.